nos dois ser feito TTS, o Nick e o Mitro Challenge com o Picard 51. Kettlebell, 24 kg. Box, 62 cm. Dva plejta, 5 kg. S vanjskih strana i dvije petice sa svake unutarnje strane. Pripremi. Treni. 3, 2, 1. Treni. Hoću. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ajmo obe ruke dole. 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ajmo odmah. Dobro, odlično. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, niže, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, niže, 16, 17, niže, 18, ajmo! Dobro vrijeme, dobro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ajmo. 1, 2, 3, ove ruke. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajmo na boks. Polako boks, imaš vremena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ajmo još 4, 11, 12, 13, 14. Odmori 5 sekundi slobodno. 1, niže, 2, 3, niže, 4, 5, 6, 7, 8, niže, 9, 10, ajmo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ajmo odmah. Druga gotova, vrijeme, super. 1, 2, 3,
4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajmo još 4 samo. 11, 12, 13, 14. Ajmo odmah na swing. Odmah swing pa ga lomi, ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ajmo. Neću gotovo, još uvijek si u vremenu. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest. Ajmo. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, dvije ruke dole, devet, deset, ajmo. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Ajmo. 11, 12, 13, 14. Ajmo. Ajde odmah. Diši. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajde, nazad, ajde. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ajmo odmah na box. Četvrta gotova. Ajde stisni sad petu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ajmo. 1, 2, ruke. 3, ajmo. 4, 5, 6, 7, ajmo,
8, radi, 9, 10, ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, skači, 6, 7, 8, 9, ajmo, 10, 11, 12, ajmo još 2, 13, skači, 14. Aj, probaj da sad svim cijelog, imaš još... Odmah! Imaš još 2 minuta, ajde. Radi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajmo! Čekaj. Ajde nazad. Radi. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ajmo! Imaš minutu i 20, ajde sad. Ajmo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, ajmo! Ajde, ajde! Radi! Minuta. 1, 2, brza promjena rukama. 3, 4, radi! 5, 6, 7, 8, ajmo! 9, 10, ajmo, skači! Ajmo, imaš još 35, ajde, ajde! Skači! 1, 2, 3, ajmo! 25, 4, ajmo! Ajde, skači! 5, 6, 7, 8, 15, 9, ajmo, 10, 11, 12, bravo, ajmo, ajde, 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 13, još ajde, jedan, još jedan, još ajde, 14, bravo, gotovo.